Ja sam Ivona. A ja sam Ivana. A vi slušate In medias res, u središtu radnje. In medias res, u središtu radnje. Evo još jedna epizoda. Današnja epizoda je posebna epizoda zapravo, jer mislim da je ovo prva epizoda gdje imamo gosta koji se nama osobno javio preko e-maila. Evo, predstavi nam se, reci nam nešto malo više o sebi, koja si godina, odakle dolaziš i što studiraš. Pa pozdrav i vama i vašim slušateljima. Prije svega hvala vam što ste se odvazali na taj moj mail. Razgleda što sam vam se javila, zašto sam htjela promovirati svoj filozofski fakultet u Zagrebu i aktivnosti kojima se bavim u sklopu tog fakulteta. Moje ime je Aurora, imam 23 godine, 24 kroz tjedan ili dva. I trenutno sam na 5. godini nastavničkog studija sociologije u kombinaciji s antropologijom, s tim da sam prethodno završila preddiplomski studij povijesti i sociologije. Tako da imam dosta širok zapravo uvid u dvopredmetne studije na Filozofskom fakultetu, pa se nadam da će to biti korisno svima onima koji trenutno možda razmišljaju o tome. Evo, puno ti hvala što si došla sudjelovati u ovom našem malom podcastu. Prvo pitanje koje mi imamo za tebe je: jesi li upisala fakultet koji si željela, odnosno je li ti taj fakultet bio prvi na tvojoj ljestvici upisa? Je, doslovno od 5. razreda osnovne škole, kada sam dobila povijest po prvi put, je bilo to da sigurno ću to studirati, sigurno će to biti Filozofski fakultet u Zagrebu. I onda sam bila uvjerena da će to biti samo povijest. Ali onda sam u 3. razredu srednje škole dobila sociologiju i vidjela napokon taj jedan novi svijet mi se totalno otvorio i onda sam saznala da postoji ta kombinacija povijesti i sociologije na Filozofskom fakultetu i na hrvatskim studijima, ali filozofski mi je nekako više odgovarao po klimi koju sam ubrala o tome kako studenti tamo žive, čime se bave. I onda sam stavila na prvo mjesto Filozofski fakultet, povijest i sociologiju, a na drugo mjesto onda hrvatske studije. Srećom upala sam na svoj prvi izbor, borila sam se za to i na maturi i ocjenama i sve. Bilo me strah da neću uspjeti jer nisam imala backup plan. Bilo je to ili ništa, tako da srećom pa je uspjela. Zanima me, evo, rekla si da si se nekako borila na maturi, na sam upis na fakultet. Zanima me što ti je točno trebalo na maturi, koje si predmete polagala, da li si polagala možda nekakve dodatne predmete i koliko su ti, ako si ih imala, donosili oni bodova pri upisu? Znači, polagala sam hrvatski i engleski na višoj razini, matematiku na nižoj razini. To je bilo super jer sam vidjela da je niža razina potrebna, iako je to zapravo bilo malo poskrivečki su nam uvalili tu nižu razinu matematike. Na kraju smo došli na studij i dobili statistiku. Onda to bio malo šok, rekao kako sad to, ali smo zapravo shvatili da nije strašno i da je stvarno dovoljna ta osnovna razina matematike da bi se ta statistika uspješno položila. Ali uz to sam morala položiti jedan izborni predmet koji nosi 5% bodova i tu sam mogla birati doslovno između bilo kojeg izbornog kolegija, izbornog predmeta, uključujući i biologiju i fiziku i takve stvari. Ja nisam taj tip, pa sam ja pisala psihologiju i sociologiju, što je s jedne strane bilo super jer sam si dala priliku kao pa dobro, iz jednog od tog dvoje ću sigurno imati kao dobru ocjenu i onda će biti lakše dobiti te bodove, ali je to jednostavno dodatni opseg posla bio koji se nisam morala natovariti i onda još to što sam pisala sociologiju koja je najteža matura zapravo u Hrvatskoj uz informatiku. Ima iznimno puno gradiva, a sociologija se ne radi na takav način u srednjoj školi, pa sam bila prepuštena više manje samoj sebi i stručnoj literaturi sa fakulteta, što je s jedne strane bilo super jer kada sam upisala fakultet, prvi semestar nisam morala učiti. Doslovno imala nekako si već bila i pripremljena za taj prvu godinu. Doslovno te knjige koje su nama davali onda na prvom semestru za prve kolokvije, ja sam to prošla za maturu i onda sam bez problema ja mogla imati 5. Ali zato bilo jako teško u tom cijeli 4. razred sam se morala pripremati za tu maturu i Eva sam imala 4 na kraju iste mature. Evo, ja sam isto osobno polagala psihologiju i znam da ni psihologija nije baš bila nešto lagana na maturi. Tako da stvarno ti izborni predmeti pri upisu, pogotovo same sociologije, mislim da bi svima pomoglo koji nemaju dobre ocjene iz ovih osnovnih predmeta. Mislim da nekako bi im donijelo dosta više bodova. Mene zanima pri upisu na sam fakultet, jesi li možda onda imala kakav prijemni? Jesam, još smo tada imali prije pandemije i svega prijemni općih intelektualnih sposobnosti.
koji je trajao nekoliko sati i bilo je iznimno vruće i svi smo bili jako nervozni oko toga jer jako velik broj bodova je to nosilo. Ne sjećam se, mislim da je bilo čak oko 20% ili tako nešto. Sada toga više nema jer su odlučili olakšati zapravo s obzirom na pandemiju i okolnosti sve koje su potencijalno mentalno utjecale na stabilnost i mogućnost zapravo i motivaciju da učenici uče, pa toga više nema, pa je zapravo sada lakše upasti na studij nego onda. Ali s druge strane, od nekih kolega sam čula da ih je upravo taj prijemni spasio, da recimo nisu imali jako dobre ocjene u srednjoj, maturu su riješili ono kao dobro, ali ne odlično, i onda upravo taj prijemni bio ono što ih je zapravo diglo iznad praga i zbog čega su upisali. Tako da to što sad tog prijemnog više nema je s jedne strane odlično, a s druge strane možda nekima otežava zapravo cijelu priču. Želim samo isto spomenuti, kad si već i sama spomenula tu statistiku kao nekakav neočekivani predmet, to je ono predmet koji smo do sada čuli toliko puta sa različitih fakulteta, tako da jako puno ljudi onako ne očekuju uopće taj predmet na svojim fakultetima. Možda nema nekakve uske veze zapravo sa predmetom, ali ga nekako imaju i uvijek je ono, baš taj predmet veliki problem. Mislim da je statistika zapravo nekakav predmet koji ne bi stvarno očekivali na svom fakultetu, ali predmet koji je, barem po meni, smatram da je stvarno i potreban, jer se nekako prolaze svi ti dijelovi statistike, obrađuju se podaci, analiziraju se podaci, možda nešto što nekom neće koristiti na samom studiju, ali smatram da će možda i kroz život i kroz neke situacije stvarno biti koristan predmet, ali opet to je priča sama za sebe. Nekako da ne ulazimo dalje u tu temu. Da, sljedeće pitanje koje imamo za tebe je da nam kažeš nešto više o svome fakultetu. Sama si rekla da je to imaš preddiplomski i diplomski, što bi značilo da je 3+2. Možda da ispečeš općenito nešto o fakultetu, na koji način funkcionira 3+2, jer si spomenula da je dvopredmetni studij, pa onda kako to funkcionira dok si upisivala sam studij, postoji li nekakva šablona, znači da moraš upisati na primjer samo povijest i sociologiju zajedno, ili možeš sama birati nekako predmete pri upisu koje ćeš studirati? Pa razlog zašto sam ja izabrala Filozofski fakultet u Zagrebu je zato što nije po šabloni taj dvopredmetni studij. Primjerice, mislim da je u Osijeku ili na sličnim nekim fakultetima unaprijed definirano koje kombinacije zapravo najviše odgovaraju međusobno. Na Filozofskom fakultetu u Zagrebu imamo potpunu slobodu izabrati bilo što, osim psihologije. Psihologija je regulirana disciplina koja ima svoj jednopredmetni studij i nije moguće primjerice na diplomskom promijeniti smjer, upisati psihologiju kao što je to moguće na nekim drugim smjerovima. Tako da su studenti, to jest budući studenti, u potpunosti slobodni ovisno o svojim nekim afinitetima, o nekim planovima za budućnost ili uopće interesu koji imaju. Znači mogu izabrati jednu stvar kojom se zapravo žele baviti u životu i onda primjerice drugu stvar koja je nešto ovako čisto za dušu. Da te drži kroz tih 5 godina, da se baviš nečim zanimljivim. Ono što je još super kod filozofskog za taj dvopredmetni je što nije ograničeno samo na naš fakultet, već fakultet ima potpisane ugovore sa drugim fakultetima u Zagrebu i onda se može dogovoriti neka dvopredmetna kombinacija, primjerice sa muzičkom akademijom, sa PMF-om i sličnim fakultetima, što drastično širi zapravo mogućnosti budućeg onda zapošljavanja te osobe, iako taj dio nije baš reguliran što se tiče studomata. Pa onda takvi studenti imaju problema, ne mogu digitalno upisivati kao mi, nemaju e-indeks kao što mi kao normalni tobože studenti koji su matični samo unutar fakulteta imaju tu privilegiju, već oni moraju papirnato rješavati svoje upise, ispise i slične stvari, ali ovako inače nema zapravo nekih pretjeranih poteškoća. Ono što je izazovno kod dvopredmetnih studija je raspored. Nema dvopredmetnog studenta na Filozofskom fakultetu koji nije barem jednom iskusio koliziju. Znači dogodi vam se jednostavno da nekad baš želite upisati neki izborni kolegij, ali obavezni kolegij u tom terminu. U pravilu vi smijete upisati ovo, ali kada se gledaju dolaznost koliko ćete biti na jednom drugom, ovaj obavezni se gleda kao ipak važniji, pa se onda može dogoditi da ste morali propustiti nešto. Tako da to je jedno. Zanima me, postoji li možda mogućnost onda u tom slučaju ako se dva predmeta u isto vrijeme odvijaju, postoji li mogućnost možda odlaska na predavanja sa izvanrednim studentima? Znam da je to možda mogućnost na mom fakultetu, pa me zanima postoji li možda takva mogućnost na tvom fakultetu? Pa koliko je meni poznato, na Filozofskom fakultetu u Zagrebu ne postoji kao izvanredni smjer, postoji izvanredni studij bibliotekarstva.
na diplomskoj razini, ali ovi inače studiji, bez obzira jeste li redovni student koji ima sva puna studentska prava ili ste netko tko radi, ko se vratio na fakultet ili nešto, svi slušaju zajedno. A onda je na vama da se dogovorite sa svojim profesorima i kažete im svoju situaciju, primjerice, gledajte, radim, ne stignem ovo ono, pa vam možda oni izađu u susret i kažu u redu, ne morate dolaziti, ali morate nadoknaditi primjerice nekim seminarskim radom, usmenim ispitom ili nešto slično, kako bi zapravo se opravdao isti broj ECTS-a koji je za redovne studente. Jel? Nas sad zanima, osim naravno statistike koju si već spomenula, postoji li još nekakav predmet koji ti je bio do sada najteži ili možda godina koja ti je bila najteža do sada? Nekako najčešće naši gosti spominju tu prvu godinu kao godinu koja je puna noviteta, zbog čega je zapravo i ona na kraju najteža, ali evo kako je to u tvojoj situaciji? Pa ovisno o tome zapravo koji studij od studija koje sam završila ili na kojima trenutno jesam gledamo, različito je. Primjerice na povijesti, bilo mi je teško sve 3 godine, nećemo se lagati, iako borila sam se sama protiv sebe, jako puno štrebanja je zapravo potrebno, puno više nego što sam očekivala i rada na izvorima i zapravo potpune neke posvećenosti samom tom studiju povijesti naspram drugog studija. Nije bilo nešto pretjerano puno razumijevanja prema tome da se studira još nešto uz to, pa je to bilo malo teško i primjerice bio jedan jako težak, već na prvom semestru smo dobili kolegij povijest Grčke i Rima, gdje da biste na kraju imali 2, bilo potrebno skupiti 75 od ukupnih mogućih 100 bodova, u što je ulazilo sve od dolaznosti, terenske nastave, kolokvi, ispit i sve tako dalje, a kolokvi i ispit su imali po nekoliko stranica, tipa 6-7, sa hrpom pitanja, znači baš je bilo stravično nama svima, jako smo bili panični i neki ljudi su odustali od fakulteta doslovno nakon tog prvog kolegija, jer su smatrali jednostavno da je preteško, a poslije ipak kad uđeš u taj ritam postane lakše. Na sociologiji mi je statistika svakako bila najteža, to mi je jedina 2 koju imam na tom studiju, inače je sve 4-5. A na antropologiji najteži predmet koji sam imala je bio sada na diplomskom studiju, molekularna arheogenetika. To je nešto što ne biste očekivali čuti da se predaje na Filozofskom fakultetu, ali je tako i to nam predaje vanjska suradnica sa PMF-a, pa je onda isto malo princip rada drugačiji, pa se trebalo naviknuti zapravo na to i gradivo je totalno nešto s čime se nisam baš pretjerano prije susrela, pa je onda to bilo malo kao triki za položiti, ali uspjela sam i to. Zanima me, evo sad već kad si spomenula da ste imali vanjske suradnike koji su vam dolazili predavati na fakultet, zanima me općenito kroz sve ove godine studiranja nekako kakav je onda odnos bio profesora i studenata? Da li ste se nekako mogli priviknuti u jednom semestru na jednog profesora, pogotovo ako bi to bio vanjski suradnik, nekako kako je tekla ta cijela atmosfera pri studiranju? Pa stvar na filozofskom je što prvi tjedan kada dođete kao brucoš, imate orijentacijski tjedan i onda dođete u predavonu u kojoj ćete zapravo najčešće biti tijekom svog studija. Izrede vam se svi profesori koji će vam držati i obavezni neke izborne kolegije i predstave vam se, kažu što ćete raditi kod njih i da se vesele tome da se upoznate poslije. Tako da vi onda kada sretnete tog profesora za 2 godine na predavanju, vi ste njega već upoznali, već ste stekli neki dojam o njemu. I uz to imamo sustave mentorstva, gdje stariji studenti pomažu mlađim studentima upravo na taj način da im objasne kakvi su neki profesori, koje su neke cake koje moraš znati da bi lakše položio, iz koje skripte učiti, kako neki seminar napisati i slično, pa onda nije toliko drastično sve skupa, iako zna biti nekad, jednostavno se ne snađeš odmah iz prve, ali to je isto u redu. Ali općenito su profesori na filozofskom jako friendly. Znači nisam od prijatelja sa drugih fakulteta čula da imaju baš takav odnos kakav mi imamo sa profesorima, posebice na sociologiji moram istaknuti. Cijeli odsjek je iznimno friendly, profesorima uvijek možete pokucati na vrata van njihovih termina konzultacija, vrlo vjerojatno će vam odmah pomoći, ako ne mogu odmah, znači neko ko zna, htjeti će vam pomoći da vi napravite to što doista želite. I to je jako poticajno okruženje za biti zapravo. I sve projekte koje sam uspjela realizirati tijekom studija sam realizirala uz podršku samog fakulteta, samih profesora i to mi jako puno znači jer dosta je nekako onda onaj vibe iz srednje škole gdje znate svoje profesore i sve, bez obzira što su vam predavali ovi samo recimo 5 mjeseci, ipak vam ostanu u životu poslije i mogu vam pomoći.
Da, zanima me evo isto još jedna stvar. Zanima me imate li možda koordinatora na samoj godini, jer znam da na nekim fakultetima postoji koordinator za točno određenu godinu kome se mogu studenti obratiti u slučaju neovisno radi li se o nekom predmetu koji taj profesor predaje ili o nekim drugim predmetima. Pa evo zanima me postoji li takva možda mogućnost na tvom fakultetu? Pa imamo koordinatora za ISFU u smislu našeg ovog e-indeksa koji imamo, ali to je više za ove tehničke stvari, kako zapravo shvatiti kako funkcionira taj svemir. Ali ono što imamo su predstavnici studenata. Za svaku godinu se bira jedan predstavnik koji onda zapravo reprezentira cijelu godinu i na vijeću odsjeka, potencijalno i u studentskom zboru ili na fakultetskom vijeću. I taj student služi kao most između profesora i samih studenata ili uprave studenata. Kada studenti imaju neki problem, ne znam, neki profesor im ne želi potpisati, dati uvjet za izlazak na ispit zbog nečega, ili netko želi upisati nešto preko kvote ili nešto već što se može dogoditi. Studentski predstavnici su tu zato da se onda studenti jave njima, a onda studentski predstavnik se javlja u ime studenata i onda imate taj malo odmak, pa onda nekad kada se studenti boje boriti za sebe jer kao ne želiš se zamjeriti profesoru da ne bi slučajno onda nikad položio taj kolegij. Imamo studentske predstavnike koji su barijera između i ne može se ljutiti onda na studentskog predstavnika jer on izabran je legitimno tijelo koje zastupa studente. Da. I naravno sami demonstratori za svaki pojedini kolegij, naravno i oni isto mogu pripomoći. Tako da nekako mislim da je savjet svima studentima koji upišu prvu godinu da nekako se ne boje potražiti pomoć, da nekako se angažiraju oko toga, da pitaju možda nekog drugog, da se jave možda ili samom demonstratoru ili predstavniku studenata. Mislim da evo ne bi se trebali bojati jer nekako mislim da postoji nekakva stigma oko toga da se nekako zamjeriš profesoru ako kažeš ono što ti smeta, što zapravo ne bi trebalo biti tako. Pa nekako evo svim studentima budućim na tvom fakultetu da se mogu obratiti svima, da se nekako ne boje i da mogu uvijek potražiti pomoć. Pa da, a za one ekstremne slučajeve imamo studentske pravobranitelje. Ja trenutno vršim dužnost zapravo studentskog pravobranitelja i to je za slučajeve kada su nekom studentu baš iznimno ili prekršena prava ili on možda potencijalno prekršio prava, da ga informiramo o tome kako zapravo stoje stvari po statutu sveučilišta i slično i da se potencijalno izborimo doista za tu osobu da joj se ispune prava koja su prekršena. Tako da bez obzira koja razina problema bilo nešto totalno banalno ili veliko, od mentora, studentskih predstavnika i pravobranitelja na kraju stvarno postoji mogućnost da se sve skupa riješi bez nekih velikih problema i loših posljedica za samog studenta koji ima problem. Jer na kraju krajeva svi smo mi tu da studiramo i da to obavimo na što bezbolniji način realno. Tako da... Da, baš lijepo si to sve rekla i zvuči, sam fakultet zvuči da je baš strukturiran na način da je tu za studente, da im pomogne na što bolji način. Sljedeće pitanje koje imamo za tebe je na koji način polažeš predmete? Je li to preko kolokvija, preko ispita, usmeno, pismeno, postoje li tu nekakve prezentacije preko kojih polažeš? Evo malo nam o tome reci. Pa to ovisi o samom profesoru, o samom kolegiju koji se predaje. Na nekim kolegijima je bilo doslovno to, imaš kolokvij na pola semestra, jedan na kraju, to je to. Kod nekih imaš ta 2 kolokvija pa moraš imati usmeni na kraju. Kod nekih nemaš ništa nego pišeš samo jedan seminarski rad ili izlaganje imaš uz to. Kod nekih imaš samo pismeni, kod nekih imaš pismeni pa onda usmeni na kraju ili je taj usmeni opcionalan ako želiš višu ocjenu i slično. Doslovno baš ovisi o samom i odsjeku i samom profesoru i kolegiju koji se predaje. Jer neke predmete nema smisla raditi kroz ispite primjerice jer se znanje puno bolje može pokazati kroz neki seminarski rad. S druge strane neki kolegi imaju toliki opseg zapravo gradiva da vam treba taj kolokvij. Primjerice na statistici ili metodologiji imate 3 kolokvija na dvopredmetnom studiju zato što jednostavno se smatra da je previše toga i da je onda lakše taj tempo razbiti na 3 jednaka zapravo dijela. Naravno, ako padnete, onda polažete sve to skupa na ispit, pa je malo teže, ali da se izorganizirati.
Da, nekako koja god da je solucija izabrana ili na koju god soluciju na kraju završimo, možda taj ispit ili nešto, bitno da se može riješiti, da nije nerješivo. Mene evo zanima kako si spomenula da si sama upisala ono što si željela, da ti je nekako taj fakultet bio prvi na ljestvici izbora. Zanima me onda kako bi usporedila svoje očekivanja prije nego što si upisala fakultet i sada nekako evo već kad si pred kraj samog studiranja, kako bi svoja očekivanja usporedila tad i sada? Pa s jedne strane neke stvari su me malo bile razočarale, jer nije taj fakultetski život toliko glamorozan kao što vidimo u filmovima i sve to, taj college life i sve. Puno više je zapravo onog nevidljivog rada u knjižnici kada sjediš nad knjigama, što nije pretjerano instagramično i slično. Ali s druge strane filozofski je upravo ono što sam očekivala od njega. Ona fraza filozofski način života doista je. Većina kolega koje sam imala prilike upoznati na mnogim zapravo osjecima tijekom ovih 5 godina su dokazali doista to da nije samo stvar toga da ti to učiš i da to ostane u tim knjigama i u tim radovima i u samoj učionici, nego doista imaš priliku to što si naučio primijeniti već danas negdje drugdje. Bilo to kroz neke prosvjede, kroz inicijative ili kasnije kroz udruge koje se osnivaju i slične stvari. Doista mislim da filozofski ima tu neku kulturu koju njeguje aktivizma mladih. I upravo je to ono što me najviše privuklo tom fakultetu i na čemu sam zahvalna danas. I ne bi nikada promijenila to jer mislim da stvari koje sam ostvarila kroz ovaj studij ne bih mogla nužno ostvariti na nekom drugom fakultetu. Budući da si ti 5. godina, odnosno 2. godina diplomskog studija, imaš nekako tu cjelokupnu sliku samog fakulteta i oba predmeta koja si upisala. Nas zanima kako bi ti ocijenila težinu svoga fakulteta na nekoj ljestvici od 1 do 10. Ako ti je lakše, možeš ocijeniti svaki predmet posebno, ali evo, nas zanima težina prvenstveno. Pa, od ta 3 smjera koja sam studirala, povijest definitivno bila najteža, barem za mene, zbog tog štrebanja. Znači, to bi rekla da onda neka 8. Znači, iznad toga bi eventualno bila medicina, pravo i takve stvari, jer doista čisto štrebanje, jako puno godina, imena i sve to i iznimno točno mora biti. Znači, nama su oni ocjenjivali gramatiku na ispitima. Pisali smo esej, znači imaš sat vremena za napisati esej i naravno ti se dogodi da nekad fulaš je ili nešto već zarez ne staviš koji si trebao i to je isto ulazilo u ocjenu što smo se nekad malo bunili protiv toga. Na sociologiji s druge strane mi je uvijek bilo iznimno lagano u smislu da jednostavno prirodno mi leži to i ti tekstovi koje smo radili i tematike koje smo obrađivali su ono što ja inače u životu proučavam i bavim se time i onda mi nije bilo toliko strano. I ti ispiti mi nikada nisu bili pretjerani bauk. Iako je nekada bilo situacija da se pitaš, dobro čekaj, šta mi zapravo tu trebamo znati? Jer je sve toliko kao apstraktno, jel? I ima puno teorije, puno kritika i slično, pa se nekada lako malo pogubiti u tome. Ali iskreno rekla bi da je sociologija, ukoliko se radi kontinuirano, ako se puno čita i piše i slično, mislim da je neka 6, tako nešto. Znači nije lagan studij, ima ljudi koji ga ne uspiju završiti, ima ljudi koji ga studiraju 10 godina i slično, ali ipak velika većina onih koji se uspiju potruditi, kojima je to nešto prirodno uloženo, ako imaju tu socijalnu imaginaciju primjerice, jel? Ili im statistika prirodno leži i takve stvari, doista je moguće lako to riješiti. A antropologija, na njoj sam ipak samo na diplomskom studiju, pa ne mogu pričati o prediplomskom koliko je teško, ali rekla bih da nije pretjerano teško u usporedbi sa nekim jezicima, primjerice na filozofskom fakultetu, germanistika, anglistika i slično. Definitivno bih rekla da je ovo puno, puno lakše, iako opet nije za svakoga i ima taj dio genetike i svega toga što je malo zastrašujuće za neko koje je već godinama na filozofskom pa sam se maknula od prirodnih znanosti. Ali ovako inače nije teško i mislim prosjek mi je preko 4,5 at this point, što je, nisam mislila da bude se ikad dogodilo na diplomskom studiju, ali eto čim sam maknula povijest, počela mi ocjena za 1 cijelu ocjenu. Tako da ako trebate... Mislim da je nekako evo iz svega ovoga što si rekla da koliko uložiš u taj fakultet toliko ćeš dobiti za uzvrat. Nekako mislim da je taj princip i stvarno
svi budući studenti koji upisuju svoj fakultet nekako da budu spremni na rad. Naravno, svaki fakultet je težak na svoj način. Mislim da nijedan fakultet nije lagan, nijedan fakultet se ne može završiti baš samo tako, bez ikakvog uloženog truda. Tako da svakako nekako sam trud i rad studenta i mislim da nećete imati problema nikakvih na samom završavanju tvog fakulteta. Pa kad sam upisivala fakultet, najvrijedniji savjet koji sam dobila zapravo je to da fakultet ne završavaju pametni, nego uporni. Možete vi biti najinteligentnija osoba na svijetu, ali ako niste predali zadaću na vrijeme, ako niste dovoljno puta došli na predavanje, ako niste stekli uvjete za izlazak na ispit, džabe vam svo to znanje koje imate zapravo. Tako da jednostavno je poanta, čak i onda kad je jako teško i kad se zalomi 3 seminarska rada u jednom tjednu i 2 kolokvija i izlaganje onaj sljedeći tjedan, pa ne znam, ispit ovaj pa onaj i sve to, jednostavno nastavi dalje. Znat zašto to radimo, znam da će to biti gotovo kada tad i realno što više zapnemo, prije će biti gotovo. Tako da to je savjet koji imam za ljude koji sad upisuju fakultet, da jednostavno, bez obzira koliko smatraju da su sposobni, pametni, to da si uzmu, da si daju tu priliku da idu po tom tempu kojim je fakultet zadao, da ispune ta očekivanja koje im je fakultet dao i da onda što bezbolnije to na kraju riješi. Evo i sama si spomenula da nekako na tvom fakultetu postoji projekt socioškole koji si nam spomenula evo u našem mailu kad si nam se javljala. Zanima me evo malo više da nam spomeneš o toj socioškoli. Čime se zapravo socioškola bavi, kako uopće radite. Mi ćemo naravno ostaviti link u samom opisu videa na stranicu socioškole, ali evo da nas malo uputiš u vaš rad. Da, projekt socioškola je započet prije ravno godinu dana uz podršku kluba studenta sociologije Diskrepancija, uz podršku našeg odsjeka, financijsku podršku našeg fakulteta. Razlog zašto sam inicirala taj projekt je zašto sam shvatila da postoji diskrepancija između toga što se radi u sociologiji u srednjoj školi, očekivanja koja se tamo postave od toga čime se sociologija zapravo bavi i onda odluke da netko doista upiše taj studij. Dobar dio ljudi, mojih kolega, je upisao studij sociologije da nisu znali što je sociologija. Možda čak nisu imali u školi uopće, jer su bili neki smjer koji nema sociologiju, ali su imali 1 sat tjedno u tom 3. razredu, što im je nekako proletilo bez da su puno razmišljali o tome. I onda dođu na fakultet i tek onda shvate zapravo što je to, zaljube se u sociologiju i bave se njome cijeli život. Pa sam htjela onda skratiti taj proces i zapravo učenicima u 3. i 4. razredu omogućiti da steknu već taj uvid. I onda smo prvo organizirali tijekom prošlog polugodišta izlaganja u školama diljem Hrvatske, što je, odnosno nije sociologija, gdje smo pričali o tome gdje sociolozi rade, čime se sociolozi uopće bave, koji su to dijelovi sociologije, zašto je sociologija uopće znanost, koje su neka područja unutar sociologije koja bi mogla biti interesantna samim učenicima, kako bi ih potaknuli zapravo da na godinu upišu studij sociologije. A evo trenutno u 3. mjesecu provodimo radionice sa učenicima 3. razreda. Znači imamo 40 učenika koji su raspoređeni u 4 radionice. Jedna radionica je radionica sociološkog pisanja, druga je sociološka imaginacija, 3. je osnove statistike i 4. je mini istraživanje. Svaka od tih radionica nudi učenicima ovisno o afinitetima uvid u to čime se zapravo sociologija bavi, da im alate i vještine koje su im potrebne da bi se bavili time, što će im biti korisno ne samo ukoliko jednog dana upišu studij sociologije, već sada. Znači kad budu pisali maturu iz hrvatskog primjerice ili da uopće polože tu sociologiju u 3. razredu, jer smo dogovorili s nastavnicima da će dobiti nagradu u obliku neke ocjene, znači za neki projekt ili usmeni ili slično, da im bude malo lakše. I na kraju ćemo sve te njihove radove koji budu producirani ovih mjesec dana kulminirati u zborniku učeničkih radova koji ćemo objaviti u tiskanom obliku i svaki učenik će dobiti svoj primjerak i time će ti učenici zapravo postati službeno objavljeni autori, već u dobi od 17 godina, započeti će realno svoju karijeru bez da su nešto pretjerano puno napravili i stekli su nešto što će im ostati za cijeli život. Bez obzira hoće li jednog dana oni biti doista sociolozi ili ne, vjerujem da će kroz ove radionice steći malo iskustva u tome kako zapravo kritičko razmišljati, kako analizirati stvari, podatke, primjerice kako baratiti sa podacima, gdje tražiti literaturu, kako biti kritičan prema tuđim radovima koje čitamo, kako kada gledamo Netflix, kako znati zapravo što je tu sociološki u tome, kako bismo to mogli primijeniti na društvo oko nas i poboljšati ga. To je zapravo
svrha i smisao sociologije, barem po meni i po našem osnivaču discipline Augustu Comtu, koji je rekao da trebamo znati da bi se predvidjeli, predvidjeti da bi se djelovalo. I to je jednostavno ideja po kojoj idemo u sklopu ovog projekta i vidimo da doista učenici jako dobro reagiraju, nastavnici su oduševljeni što su dobili dopunu zapravo svom kurikulumu, jer njima je jako teško u tih 30 sati koje imaju tijekom godine obraditi apsolutno sve. Zanima me evo za sve one koji budu bili zainteresirani da se nekako više angažiraju oko toga, da više saznaju, da krenu kritički razmišljati i da se nekako uključe u sam projekt socioškole, na koji način onda oni mogu se vama obratiti, na koji vam način nekako se mogu javiti sa svojim upitima? Pa prije svega imamo društvene mreže, s obzirom da nam je ipak Gen Z alfa target audience, znači na YouTubeu smo, Facebooku i Instagramu, gdje objavljujemo bilo kratke neke porukice, definicije i slično što bi moglo biti korisno već sada dok polažu sociologiju u srednjoj školi, ali i ovako inače za život. Također na tom YouTubeu smo snimali intervjue sa našim i studentima i profesorima, njihove osobne priče, zašto su oni upisali studij, što je njima bilo super tijekom tog studija, prisjetili su se nekih uspomena i slično, kako bismo pokazali doista to da smo mi jedna zajednica. A što se tiče buduće neke suradnje, za nagodinu planiramo ekspanziju. Ove godine smo se fokusirali na 8 škola, jer financijski jednostavno nismo mogli pokriti više, ali nagodinu planiramo surađivati sa puno više. Već za sad imamo nekih 20 škola koje su nam se javile da bi htjele surađivati. Pa ako ima još neka škola koja evo sad sluša ovaj podcast, slobodno se može javiti na socioškola@gmail.com pa ćemo se dogovoriti i vidjeti za nagodinu što se može napraviti. Evo, puno ti hvala na svim ovim informacijama. Došli smo do našeg zadnjeg pitanja koje mi čak smatramo da možda čak i najbitnije pitanje ovog podcasta, a to je koje ti je najdraže jelo u menzi? Pa iskreno nisam bila u menzi već od kako je pandemija krenula, ali prije sam obožavala jesti jesteninu sa, naravno, pohanjenim piletinom i onda bi se još uzela kiselo vrhnje uz to ili nešto malo da bude sočnije i onda naravno puding ili eventualno bananu ako baš mislim da sam si zdrava taj dan. Da. onda tako nešto. Aurora, hvala ti stvarno što si došla sudjelovati u našem podcastu. Stvarno hvala na velikom i opsežnom nizu informacija koje si pružila. Naravno, svi oni koji se i dalje zanimaju, koji imaju možda nekakva dodatna pitanja, mogu se nama javiti u komentaru. Mi ćemo naravno ostaviti i link za socioškolu u opisu samog videa i naravno evo još jednom tebi svu sreću u nekako završetku studiranja i stvarno evo još jednom da pohvalim socioškolu i sam projekt, stvarno hvale vrijedan projekt i nadam se evo da će vam i ta ekspanzija isto se i dalje desiti i da će nekako vam se što više i širiti to i da ćete postići nekakav željeni uspjeh. Pa hvala vam puno i na riječima hvale i na samom pozivu. Nadam se doista da ovo što sam uspjela ispričati sada će biti korisno maturantima ili mlađima od njih koji već sada razmišljaju o tome u kojem smjeru uopće krenuti u budućnosti, jer mladi realno ljudi sa 18 godina ne znaju nužno, nemaju ideju. Ja sam bila iznimka na svom studiju oko toga što sam znala što ću doista studirati, a opet sam se ja predomislila nakon prediplomskog. Tako da stvarno svako je slobodan napraviti svoju odluku i ima pravo i pogriješiti i izabrati nešto drugo, tako da imam poruku za kraj da se ne obeshrabre naši maturanti, nek prate svoje srce, uvijek se mogu predomisliti, a možda i ako slučajno završe negdje drugdje, možda upravo to bude savršena odluka za njih. Da, najbitnije je biti sretan i zdrav, a sve onda ostalo se posloži kako to ide. Evo, još jednom želim ti svu sreću u ovih još par mjeseci što su ti ostali u ovoj posljednjoj godini tvog studiranja, da to sve uspješno položiš, a to bi bilo to od nas. I do slušanja. I bye!